Pa vidjeli si sami, ovo je još jedan dokaz da ništa u gradu ne funkcioniše, da je vlast u totalnom rasulu i da je jedini izlaz su vanredizma, da se vrati mandat građanima. Vidite iz novinskih članaka, iz informacije koje dobijamo preko medija, da mi građani treba da budemo zadovoljni. Ja se zišem, da ćemo biti srećni da se gradom ne rukovodi iz puškog zatvora, nego vidimo slike da se ljudi okupljaju u kafićima, restoranima i tu da se dogovara kako će da funkcioniše budući grad. Mislim da to ovaj grad ne zaslužuje, da je ova vlast u ovoj godini da je aktualna vlast u ovoj godini pokazala da nije dostojna da vodi ovaj grad, da nijedna kapitalna investicija nije realizovana, da je budžet na minimumu i da nemaju nikakve predispozicije, niti su sebe da predlažu da budu i u narednom periodu da vode ovaj grad. Još jednom pozivam sve odbornike i da vratimo mandat građanima, da idemo na vanredne lokalne izbore i da pokušamo da dočekamo sljedeću turističku sezonu sa novom gradskim rukovodstvom koji će pripremiti sezonu i voditi grad u narednom periodu.